Gostujući u Dnevniku o kanala, predsjednik SDP-a Nermin Nikšić je govorio o turbulentnim vremenima na političkoj sceni. Na pitanje novinara može li Osmorka donijeti bolje rezultate u odnosu na koaliciju, koja je bila na snazi prije izbora u sastavu SDA, SNSD i HDZ, Nikšić je odgovorio: "Moram vjerovati, naravno, da ne vjerujem ne bi ulazio u ovu avanturu, ako se to može tako nazvati. U stvari, mi smo se opredijelili da nemamo pravo ubiti možda posljednju šansu da probamo uraditi od Bosne i Hercegovine normalnu državu. Do sada smo imali vlasti koje su konstituisane, kako ste čuli na toj preskonferenciji, čistom podjelom resursa bez ikakvih programa i sporazuma. Kada dođete do toga da ništa ne funkcioniše i sve stoji i da se sva kampanja svodi na populizam i na blokiranje jedni drugih i svađanje i pravljenje dodatnih blokada i rupa između nas samih, imam običaj reći svako na svojoj strani barikade i svako se drži svog dijela. U isto to vrijeme građani Bosne i Hercegovine, Srbi, Hrvati i Bošnjaci napuštaju ovu zemlju masovno. Onda se pojavi jedna šansa da su ljudi spremni da razgovaraju i dogovaraju se. Potpišu sporazum da se konkretizuje. Ono o čemu smo razgovarali, smatram da nemate pravo da odbijete tu šansu. Moramo učiniti sve što je u našoj moći," poručuje Nikšić. "Cilj je samo jedan, spriječiti odlazak mladih ljudi Bosne i Hercegovine. Ako uspijemo 10% popraviti stanje na osnovu ovih sporazuma i onoga što budemo radili, ja ću biti sretan. A ne ukoliko to bude puno više nego što je u ovom trenutku možda i realno očekivati. Smatram ako počnemo raditi na ovim principima međusobnog povjerenja, saradnje i dogovaranja bez podvala, prevara i blokada, onda imamo šansu. Ako zadržimo bilo kojeg čovjeka u ovoj zemlji kome će se pojaviti nada sa ovim da možemo postati normalna zemlja, umjesto da ode vani, napravili smo puno. Ukoliko bilo koga koji je otišao ubijedimo da se vrati, smatram da je važno. Prema posljednjem popisu iz 2013. godine gotovo 800.000 ljudi u Bosni i Hercegovini ima samo osnovnu školu, što znači ko ima bilo kakvo zanimanje i školu odlazi iz ove zemlje. To ne može biti perspektiva ni jedne zemlje pa ni Bosne i Hercegovine. Dakle, opredijelili smo se da učinimo sve što je u našoj moći, hoće li to uspjeti, vidjet ćemo. Zavisi dosta od nas i naših partnera. Ako ne uspije i ako nakon nekog vremena vidimo da to prerasta u neke blokade i nerealne zahtjeve, naravno da se niko od nas nije rodio ni kao ministar ni premijer i naravno da nećemo ostati u takvoj vlasti," kazao je Nikšić. Vlasi, u Srbiji svi znaju da je Kosovo država, ali... Političari i publicista Azem Vlasi izjavio je da smatra da barikadama, povlačenjem Srba iz policije i drugih javnih službi na sjeveru Kosova, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić namjerava da ovaj dio odvoji od prisustva svakog segmenta vlasti Kosova i transformiše ga u neku vrstu Republike Srpske u Bosni, i istovremeno da skrene pažnju sa agresije Rusije na Ukrajinu. U autorskom tekstu za prištinski list Kohaditore, Vlasi je ocijenio da, iako u radikalno izmijenjenim okolnostima strategija i politika Srbije i srpske vlade prema Kosovu i Albancima nimalo se ne razlikuje od onih iz vremena ratnog zločinca Slobodana Miloševića prije 35 godina, kada je, zaglušujućom propagandom, širio laži da su Srbi na Kosovu ugroženi od Albanaca i kosovske vlade i da ih samo Srbija može spasiti i zaštititi. Vlasi je rekao da je Milošević izgubio rat 1998. i 1999. godine na Kosovu, a Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija jednoglasno je usvojio rezoluciju broj 1244, kojom je u potpunosti suspendovana institucionalna vlast Srbije nad Kosovom zbog zločina počinjenih nad Albancima. Dodao je da je uslijedilo stavljanje Kosova pod zaštitu i privremenu upravu UN-a i pod upravu Savjeta bezbjednosti. Vođeni su razgovori koje je vodio Marti Ahtisaari i 2008. Kosovo je proglasilo državnu nezavisnost kao i ostale jedinice bivše Jugoslovenske federacije.
Aktuelni režim u Srbiji pokušao je da ospori čin nezavisnosti pred Međunarodnim sudom pravde, a iz ovog suda je dobio jasan odgovor da proglašenje nezavisnosti Kosova nije u suprotnosti sa međunarodnim pravom, niti sa rezolucijom 1244 Savjeta bezbjednosti UN-a. Uprkos tome, Srbija i dalje ignoriše ovaj stav najvišeg svjetskog suda nadležnog za ovakva pitanja. Vlast u Beogradu nastavlja po starom vršiti da je Kosovo dio Srbije lažna država, rekao je Vlasi. Prema njegovim riječima, srpske vlasti rezoluciju 1244 Savjeta bezbjednosti tumače kao da je njome potvrđen suverenitet Srbije nad Kosovom, iako se Srbija uopšte ne pominje u toj rezoluciji. Vlasi je kazao da je cilj svih postupaka Srba sa sjevera, kojima diriguje Vučić, da se stvori utisak da je Kosovo nestabilna, problematična država, da su Srbi ugroženi od Albanaca i od vlade i premijera Kosova, što ima za cilj formiranje zajednice srpskih opština na Kosovu, ne u skladu sa unutrašnjim ustavnim uređenjem Kosova, već kao jedini autoritet za Srbe preko koga će Srbi priznati samo vlast Srbije, što bi značilo da samo Srbija ima državu i vlast nad Srbima na Kosovu. Dodao je da povlačenjem Srba iz policije i drugih javnih službi na sjeveru Kosova, Vučić ima za cilj da ovaj dio odvoji od prisustva svakog segmenta moći Kosova i transformiše ga u neku vrstu Republike Srpske u Bosni, kao i da se pažnja međunarodnih posrednika u dijalogu sa suštinskih pitanja prebaci na ulogu vatrogasaca za smanjenje tenzija. To su iste metode koje su korištene protiv Kosova 1988. i 1989. godine i u Kninu 1991. godine. Vučić želi i namjerava da takvim ponašanjem i postupcima pomogne Putinu da skrene pažnju sa ruske agresije na Ukrajinu, kazao je Vlasi. Ocijenio je da panika u Srbiji dostiže vrhunac nakon izlaska Evropljana i Amerikanaca sa zajedničkim planom koji se prvobitno zvao francusko-njemački, kojim se namjerava da dođe do kraja u dijalogu Kosovo-Srbija, što znači sporazuma između dvije države, ne uzimajući u obzir da Srbija formalno ne prihvata Kosovo, a zapravo prihvata. U Srbiji svi znaju da je Kosovo već država, ali u isto vrijeme žele da daju sve od sebe da je formalno ne prihvate. I postavlja se pitanje dokle će se Srbija ovako ponašati po pitanju Kosova. Ovo sada niko ne zna, ali takvim ponašanjem šteti sebi. Od takvih ponašanja i postupaka nema nikakve koristi, kazao je Vlasi.